Vraćamo se na domaće teme. U emisiji Aktuelni intervju u programu Herceg televizije sinoć smo ugostili poslanika u Narodnoj skupštini Republike Srpske, gospodina Nebojšu Vukanovića, te gospodina Nedeljka Eleka, direktora Sarajevo Gasa, Istočno Sarajevo i predsjednika nadzornog odbora Olimpijskog centra Jahorina. Naši gosti su ukrstili stavove, a mogle su se čuti i razne optužbe. Nedeljko Elek je istakao da Nebojša Vukanović više od 15 godina živi na teretu države sa primanjima iznad 5000 konvertibilnih maraka, te da sebe ne može nazvati čovjekom iz naroda. Elek je dodao i to da Vukanović ne radi ništa osim što svoje nastupe koristi za ličnu promociju i skupljanje poena na društvenim mrežama. Elek je Vukanovića optužio da je američki lobista zbog njegovog zalaganja da preduzeće Alumina kod Zvornika ode u ruke američkoj kompaniji, a na pitanje šta pomenuto preduzeće proizvodi, Vukanović nije imao odgovor. Podsjetimo, Vukanović se obraćao radnicima Alumine ispred kapija ovog preduzeća, gdje je optuživao državne i lokalne vlasti za pronevjere i zloupotrebe. Nedeljko Elek je istakao da je kupovina koncesije za projekat izgradnje hidroelektrane Mrsovo jedan od najboljih poteza rukovodstva Elektroprivrede Republike Srpske, te da će taj projekat donijeti visok profit. Po meni, čovjek ako treba da se bavi politikom, ako želi da se bavi politikom, treba da ima dvije osnovne stvari. To je kompetencija i osnovna kultura. Nažalost, moj uvaženi sagovornik nema ni jedno od toga. Evo, vidjet ćete večeras njegove kompetencije na sve ove teme su minimalne. Poznavanje privrede i privrednih procesa ravno nuli. I sa osnovnom kulturom, nažalost, gospodin Vukanović jako slabo stoji. Evo, prvo minutu me prekinuo, to je dio njegovog karaktera, ja to razumijem. Gospodin Vukanović hoće, ne može da vlada sobom, a hoće da vlada državom. Tako da to dovoljno govori o njemu. Ima jedan stih Matije Bećkovića, on kaže, to me uvijek asocira kad razgovaram s vama, kaže, ploče ne lete, koliko god ih bacite visoko, one tresnu na pod. I vi ste, gospodine Vukanović, ploča iz tog stiha Matije Bećkovića, koja poleti visoko, a tresne na pod. Nebojša Vukanović u svom stilu kaže da je potukao režim, te navodi da nije dozvolio da bude, kako kaže, upecan na provokacije. Također, Vukanović je u emisiji naveo da brojni najavljeni projekti nisu završeni i da ne očekuje skori završetak. Na naše pitanje da li smatra da će uspostavljanjem nove državne vlasti doći do deblokade vrlo važnih projekata za Hercegovinu, Vukanović odgovara da vlast čini SNSD na svim nivoima, dok druge političke faktore u zemlji koji su blokirali projekte nije spominjao. Vlast u zajedničke institucije Bosne i Hercegovine SNSD, vlast u Republici Srpskoj SNSD, vlast na lokalnom nivou SNSD. Ko blokira? Kako neko da vas blokira ako ste u svim nivoima vlasti? Samo ima neverovatne pljačke, zloupotreba, posljednje je priznanje da su bacili 70 i kusur miliona maraka za tašna mašna firmu koja nema kvadrat prostora zato što ima papir na kojem piše koncesija. Taj papir da je hrisovulja, ne znam kakva ili ne znam kakav dokument, ne bi toliko koštao. Očekujete da će biti završeno? Prije svega ljudi moraju znati da, pa nisu do sad, ako za 18 godina da su radili mistrijom i lopatom i kamen kresali, do sad bi završili nešto. Oni ništa nisu završili. I od ljudi koji za 18 godina nisu bili u stanju da završe jedan od 100 projekata koje su počeli, a znaju oprat stotine miliona, ne možete očekivati ništa dobro. Kompletan razgovor dostupan je na sajtu Herceg televizije i ukoliko ste propustili dugo očekivani TV duel, preporučujemo da pogledate te da date i svoj lični sud.